Devetnica Gospi Sinjskoj. Pripravna molitva. Čudotvorna Gospe Sinjska, puni pouzdanja u Tvoju majčinsku ljubav, želimo pobožno obaviti ovu devetnicu. Svojim Ti molitvama iskazujemo čast i zahvalnost. Utječemo Ti se za zagovor i nebesku pomoć u svojim nevoljama. Tvoju milost nismo zavrijedili zbog svojih grijeha, ali Tvoja nas majčinska dobrota potiče na kajanje i utvršćuje vjeru da nam Tvoj božanski Sin i Otac nebeski oprašta naše grijehe i da nas prima kao svoju ljubljenu djecu. Ti nam, moćna kraljice neba i zemlje, isprosi od Boga zaštitu od zla i svih životnih nezgoda. Daj da ustrajemo u vjeri i dobrim djelima. U današnjoj Ti pobožnosti iznosimo svoju posebnu nakanu. Ako je volja Božja, usliši nas, Majko od milosti. Zahvaljivat ćemo Ti do kraja svoga života, častiti Tvoju svetu sliku i Tvoje sveto ime na slavu presvetog trojstva, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. 7. dan. Prekrasna Gospe Sinjska, tko da ne zavoli milinu Tvoje svete slike, divotu Tvoga majčinskog lica i blagost Tvoga pogleda kojim nas zoveš k sebi. Iz Tvoga prekrasnog lika izžarava i blagi obris tuge. U toj tugaljivosti prepoznajemo Tvoju majčinsku sućut s nama, u našim bilima, patnjama i nevoljama. Ona Tvoje lice čini još dražesnijim i privlačnijim našem pogledu i još nam više osvaja srce i dušu. Oči si ponizno oborila, ponizna službenice Božja, ali ih nisi zatvorila, jer brižnim majčinskim pogledom neprestano pratiš svoju djecu, iskazuješ im ljubav, pružaš zaštitu i pomoć. Pobožne duše svjedoče kako se Tvoje lice na čudotvornoj slici zarumeni osobitim rumenilom, kad čuješ naše vapaje i uslišiš naše prošnje. Predivna Djevice Marijo, daj da ljepota Tvoga lica ozari naše duše i naša lica ljepotom Tvoje vjere, ufanja i nade u Boga. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Moli za nas, čudotvorna Gospe Sinjska, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, koji si po čudotvornoj slici svoje majke u Sinju pokazao spasiteljsku snagu svoje ljubavi, učini nas dostojnima da nju, svoju nebesku majku, iskreno ljubimo i po njezinu zagovoru k Tebi jednom dođemo, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Lauretanske litanije. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Majko Kristova,
moli za nas. Majko Crkve, moli za nas. Majko Božje milosti, moli za nas. Majko prebistra, moli za nas. Majko prečista, moli za nas. Majko neoskvrnjena, moli za nas. Majko nepovrijeđena, moli za nas. Majko ljubezna, moli za nas. Majko divna, moli za nas. Majko dobrog savjeta, moli za nas. Majko stvoriteljeva, moli za nas. Majko spasiteljeva, moli za nas. Djevice premudra, moli za nas. Djevice časna, moli za nas. Djevice hvale dostojna, moli za nas. Djevice moguća, moli za nas. Djevice milostiva, moli za nas. Djevice vjerna, moli za nas. Ogledalo pravde, moli za nas. Prijestolje mudrosti, moli za nas. Uzroče naše radosti, moli za nas. Posudo duhovna, moli za nas. Posudo poštovana, moli za nas. Posudo uzorna pobožnosti, moli za nas. Ružo tajstvena, moli za nas. Tornju Davidov, moli za nas. Tornju bjelokosni, moli za nas. Kućo zlatna, moli za nas. Škrinjo zavjetna, moli za nas. Vrata nebeska, moli za nas. Zvijezdo jutarnja, moli za nas. Zdravlje bolesnih, moli za nas. Utočište griješnika, moli za nas. Utjeho žalosnih, moli za nas. Pomoćnice kršćana, moli za nas. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice patrijarha, moli za nas. Kraljice proroka, moli za nas. Kraljice apostola, moli za nas. Kraljice mučenika, moli za nas. Kraljice ispovjedalaca, moli za nas. Kraljice djevica, moli za nas. Kraljice svih svetih, moli za nas. Kraljice bez grijeha istočnoga začeta, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, moli za nas. Kraljice svete krunice, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Dopusti nama, slugama svojim, molimo, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Marije Vazda Djevice izbavimo od sadašnje žalosti i naužijemo vječne radosti. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Molitva Gospi Sinjskoj. Okrunjena Djevo božanske ljepote, čudotvorna Gospe Sinjska, Majko sve dobrote, utječem se tebi, svojoj nebeskoj zaštitnici i majci. Usmjeri me putem Božje volje, zaštiti mene i sve za koje te molim, od svakoga zla, od utjecaja zloga duha i čuvaj me od grijeha. Obdari mi dušu nebeskim mirom, neka me prati tvoj zagovor i tvoj dragi i blagi pogled, s tvoje svete slike uvijek, a osobito na času moje smrti. Hvala ti, Gospe Sinjska. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.